Assalamu alaikum i dobro veče. U vijestima gledajte. Udruženje dijabetičara Slatki život posjetilo općinu Kakanj. Pitali smo građane Kaknja šta misle o ideji neradne nedjelje. Mreža roditelja grada Zenice u podršci roditeljima djece s rizičnim ponašanjem. Autoputem u Federaciji BiH u prošloj godini prošlo više od 12 miliona vozila. U općini Kakanj priličan je prijem za članove udruženja dijabetičara Slatki život. Povod za razgovor jeste institucionalna podrška kojom općina Kakanj pomaže rad udruženja kroz nabavku neophodnih senzora za mjerenje nivoa šećera u krvi. Jedna od namjera udruženja jeste davanje u štampu slikovnice na temu života djece koja boluju od dijabetesa i njeno distribuiranje po školama s ciljem upoznavanja javnosti o poteškoćama i borbi s kojima se svakodnevno susreću. U budžetu općine Kakanj za 2020. godinu planiran je transfer udruženju dijabetičara Slatki život Kakanj u iznosu od 7.000 konvertibilnih maraka u svrhu nabavku senzora za mjerenje šećera u krvi za djecu. Radi se o senzorima koji se nosi na ruci i koji 24 sata dnevno mjere nivo šećera u krvi. U pojedinim zemljama regiona vlasti su donijele zakon o neradnoj nedjelji. To se posebno odnosi na ugostiteljske i trgovačke objekte sa određenim izuzecima. U Bosni i Hercegovini o ovoj temi još se i ne razmišlja, no ipak postoje određeni BH gradovi u kojima je pokrenuta inicijativa o zabrani rada nedjeljom, dok su u nekim gradovima gradska vijeća donijela odluku kojom je nedjelja proglašena neradnim danom. Hoće li Kakanj slijediti primjer takvih gradova, ostaje da vidimo. Različita su mišljenja kada je u pitanju neradna nedjelja, međutim poslodavci na čelu većih trgovačkih objekata u Kaknju smatraju da je prethodno potrebno riješiti veliki broj pitanja da bi se uopšte ozbiljnije razgovaralo i pristupilo ovoj temi. Ako nedjelja kao neradni dan u Bosni i Hercegovini u dijelu koji mi zastupamo kao kompanija je moguća samo ukoliko svi privredni subjekti, odnosno ukoliko država se opredijeli da nedjelja bude neradni dan u dijelu trgovine i da svi privredni subjekti sudjeluju u podjeli tog, kako bi ga mi nazvali, plijena. Jel? U većim BH gradovima u kojima se razgovaralo o ovoj temi, vlast smatra da neradna nedjelja nije dobra odluka, jer strateški koncepti razvoja grada podrazumijevaju i razvoj usluga, turizma, ugostiteljstva i trgovine. I građani u Kaknju imaju podijeljena mišljenja. Dok neki smatraju da radnici zaslužuju imati slobodnu nedjelju te da se prava radnika trebaju poštovati, drugi su pak mišljenja da građani neće lako steći naviku da nedjeljom, između ostalog, ne kupuju. Pa čujte, ovih dana se čovjek može namiriti u kući i nedjelju da bude miran. Jer svako hoće sa svojom familijom da bude nedjeljom kod kuće. Ja sam za to. Pa zato ni se tako odmori, nedjelja je nedjelja za odmaranje. A sad to je drugo, ko hoće, ne mreš zabraniti. I da ništa ne radi, ne bi, neke radna, trgovina da radi, a ostalo vam, mislim, ne vazi, radili, ne radili. Ali bez trgovine je neobično da trgovina ne radi. U trgovačkim objektima bi trebalo biti, kao što za hljeb, za bingo, na primjer, ove trgovačke. Makar jedan u gradu da radi. Ova aktuelna tema svakako otvara razna pitanja o benefitima, ali i nedostacima koji bi nastali nakon eventualnog donošenja zakona koji bi precizno regulisao šta bi sve neradna nedjelja podrazumijevala. No, kako smatraju mnogi, bitan je stav države. Odnosno da naši potrošači koji moraju prvo da steknu naviku da ne kupuju nedjeljom, pa onda da bi mi mogli to da reflektujemo na našu radnu snagu, odnosno na sve ono što vozi za sobom posljedice, konkurencija koja djeluje i mi kao privredni subjekt u dijelu trgovine, svi moramo imati isti status, a na tome samo može država poraditi. Znači, ne može ni jedna firma uvesti samo nedjelju, zato što bi to imalo posljedice na promet, odnosno na ukupnu likvidnost svake kompanije. Poslodavci iz sektora trgovine
trgovine s kojima smo razgovarali mišljenja su da se nedjelja mimo zakona može proglasiti neradnom samo na temelju dogovora koji bi poštovale sve kompanije u Bosni i Hercegovini. Može li se takva ideja realizovati samo na području općine Kakanji i da li će se ova tema u skorijem periodu eventualno kao inicijativa pojaviti na općinskom vijeću, ostaje da vidimo. Mreža roditelja grada Zenice oformljena je nakon završenih seminara i radionica u sklopu projekta Podrška mladima u lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini. Ovu grupu čine članovi koji su prije svega i sami roditelji, a dolaze iz različitih profesionalnih opredjeljenja, te svako shodno svom opredjeljenju i iskustvu doprinosi boljem radu i razvoju. Realizacija projekta, uloga i značaj roditelja u prevenciji, identifikaciji i reagovanju u slučaju rizičnih ponašanja mladih, bila je tema tri radionice održane u mjesnoj zajednici Janjići, Nemila i Arnauti. Kroz projekat Upoznaj da bi spriječio u organizaciji mreži roditelja grada Zenice, koja je nastala uz podršku Međunarodne organizacije za migracije. U 2019. godini autocestom A1 saobraćalo je ukupno 12.350.807 vozila, što je povećanje za 5,46% u odnosu na 2018. godinu. U javnom preduzeću Autoceste Federacije BiH dominantno se vozilo putničkim automobilima, koja su u 2019. godini ostvarila 84,92% od ukupnog broja prolaza. Visina naknade za korištenje autoceste A1, takozvana cestarina, iznosi 0,12 maraka po kilometru, a prihod od njene naplate u 2019. godini iznosio je 42,33 miliona konvertibilnih maraka. Naplata cestarine u stalnom je porastu. Tako je u 2016. godini naplaćeno 37,37 miliona konvertibilnih maraka, u 2017. godini 39,66 miliona, a u 2018. godini 41,24 miliona maraka. Za četvrtak 30. januara zakazana je 38. redovna sjednica Općinskog vijeća Kakanj. Po prijedlogu kolegija vijeća planirano je razmatranje 26 tačaka dnevnog reda, među kojima će se naći i prijedlozi odluka o usvajanju i provođenju izmjena i dopuna regulacionog plana Kakanj, prijedlog odluke o davanju saglasnosti za provođenje dodjele koncesije za eksploataciju prirodne vode na vodozahvatu Hladivode, te izvještaj o realizaciji programa službe za privredu, poljoprivredu i zaštitu okoline općine Kakanj. Gradonačelnica Visokog boravila je u službenoj posjeti gradskoj upravi Šabac. Ovom prilikom razgovarano je o nastavku saradnje u oblasti apliciranja projekata prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Srbije, te saradnje u zajedničkom apliciranju prema projektima Evropske unije. Gradovi Visoko i Šabac potpisali su sporazum o saradnji kojim uspostavljaju poslovnu tehničku saradnju u okviru svojih nadležnosti. Delegacija Radio Televizije Zenica, koju je predvodio direktor Nandino Škrbić, sastala se sa Muharem Madilovićem, dekanom Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Učesnici sastanka su dogovorili međusobnu saradnju na pripremi ovogodišnjeg ramazanskog programa Televizije Zenica, a za koju su već odavno počele aktivnosti. Tokom razgovora razmijenjene su ideje kako bi i ovog Ramazana gledaocima ponudili što kvalitetniji ramazanski program, u kojem će značajno mjesto zauzeti i profesor Islamskog pedagoškog fakulteta. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Mirza Ganić razgovarao je sa Jasminom Džafić iz Zavidovića, najmlađom doktoricom ekonomskih nauka u Zeničko-Dobojskom kantonu i za sad jedinim djetetom šehida koje je izuzetno uspješno okončalo sva tri ciklusa studija. Za izvanredne rezultate tokom studija dobila je zlatnu plaketu Univerziteta u Tuzli i povelju rektora Univerziteta u Zenici. Zaposlena je na Univerzitetu u Zenici, a trenutno je u zvanju docenta na Zeničkom ekonomskom fakultetu. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.